Ukrajinska protivvazdušna odbrana nikada nije uspjela da obori rakete X-22 kojima je Rusija napala Ukrajinu. Riječ je o projektilima koje se mogu oboriti sredstvima kao što je Patriot, precizirao je on. Prema njegovim riječima, ruske rakete još nisu dostupne za uništavanje konvencionalnim sistemom protivvazdušne odbrane. Jurij Ignat je ranije rekao da vojska Rusije koristi tehniku brzog menjanja putanje raketa. Zbog toga ukrajinska protivvazdušna odbrana često ne može da otkrije rakete. Ranije je Wall Street Journal pisao da vojska Ukrajine nije uspjela da dođe do glavnih linija odbrane Rusije tokom kontraofanzive. Vojni stručnjaci rekli su za izdanje da će Ukrajini vjerovatno biti potrebni tenkovi Leopard 2 i druga zapadna oklopna vozila za napredovanje kroz ove linije. Pukovnik u penziji Anatoli Matvičuk rekao je da se ispostavilo da je američka taktika koju su predložile vojsci Ukrajine irelevantna u zoni specijalnih vojnih operacija. Ukrajina je na nivou Drugog svjetskog rata što se tiče tehnike ratovanja.